Drage Korčulanke i Korčulani, dragi gosti grada Korčule, pozivamo vas na 20. jubilarni Međunarodni Marko Polo festival pisme i vina Korčula 2015. u dvije super finalne večere u petak 17. srpnja i u subotu 18. srpnja s početkom u 21 sat i 30 minuta na pozornici ljetnog kina Korčula nastupaju Trio Gušt, Klapa Reful, Grupa Versi, Miro Ungar, Zorica Andrijašević, Klapa Žrnovnica, Nenad Vetma, Igor Cukrov, Klapa Luka Ploče, Ivan i Petar Šegedin, Klapa Arti, Nenad Kumbrić Čarli, Irena Majhen, Boris Oštrić, Tomaš Vrhovnik i mnogi drugi. Srdačno vas pozivamo da zajedno poslušamo 34 nove pisme i kušamo 50 vrsta najboljih vina, jer bez pisme i vina života nema. Obilježimo zajedno 20. jubilarni Međunarodni Marko Polo festival pisme i vina u gradu Korčuli. Dobro nam došli. Pokrovitelji festivala: Ministarstvo kulture Republike Hrvatske, Ministarstvo turizma Republike Hrvatske, Ministarstvo poljoprivrede Republike Hrvatske, Županija Dubrovačko-neretvanska, grad Korčula. Sponzori festivala: Primorsko-goranska županija, grad Zagreb, Lučka uprava Korčula, MPKLM Vodovod Korčula, Zaprav Zagreb, HBOR Zagreb i turistička zajednica grada Korčule. Donatori festivala: Lavčević d.d. Split, Gradina d.o. Korčula, Bemix d.o. Šibenik, Kafe bar Stepe Korčula, Vinska klet Goriška brda Republika Slovenija, Općina Lumbarda, Jamnica d.d. Zagreb i PZ Pošip Čara. Medijski pokrovitelji: Radio Korčula, Radio Val Vela Luka, Radio Megamix Hvar Split, Gradski radio Osijek, TV Istre i Kvarnera, TV Jadran, Televizija Slavonije i Baranje i portal Terakon News. Drage Korčulanke i Korčulani, gosti grada Korčule, srdačno vas pozivamo da posjetite naš ovogodišnji 20. jubilarni Marko Polo festival, putem kojeg ćemo prikupiti dobrotvorna sredstva za kupnju najsuvremenijeg aparata ultrazvuka srca proizvođača General Electric iz USA vrijednog 600.000 kuna, namijenjen Domu zdravlja Korčula. Dobro nam došli.